U toku je sezona godišnjih odmora i upravo u ovom periodu najveća je gužva na putevima. Kod nas na jugu, zbog blizine graničnih prelaza, frekvencija vozila na autoputu Koridor 10, kao i u samom gradu, je pojačana. Iz tih razloga policijski službenici su svakodnevno na terenu. Početkom letnje turističke sezone pojačan je intenzitet saobraćaja kako na putnim pravcima koji vode do letnjih turističkih destinacija, ali takođe i na putnim pravcima i ulicama u samom gradu, obzirom da je ovo period godine kada se veliki broj građana koji su na privremenom radu u inostranstvu vraćaju u svoja rodna mesta, a takođe i veliki broj onih koji koriste godišnje odmore i za tu priliku odlazak u nekim letnjim turističkim destinacijama. I upravo s toga je pojačan intenzitet saobraćaja, pa je apel svim učesnicima u saobraćaju, posebno vozačima, da dobro pripreme svoje vozilo pred odlazak na put, da budu odmorni pre otpočinjanja upravljanja vozilom, da u toku vožnje prave češće pauze, da ne konzumiraju nikako alkohol ili psihoaktivne supstance pre otpočinjanja vožnje, da ne koriste i lekove koji utiču na psihofizičko stanje vozača, ali da poštuju i ostala pravila saobraćaja, sve u cilju bezbednog odlaska na odmor i bezbednog povratka kući. Podaci kažu da je jedan od najčešćih prekršaja neprilagođena brzina kretanja. Kada govorimo o tim aktivnostima, najveća pažnja biće data na, odnosno najveći akcenat biće dat na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci, nepropisnog preticanja, nepropisnog prevoza dece, nekorišćenja sigurnosnog pojasa, korišćenje mobilnog telefona u toku vožnje i drugih prekršaja kojima se direktno ili indirektno ugrožava bezbednost učesnika u saobraćaju. Apeluje se na vozače da poštuju saobraćajne propise, kao i da odmorni krenu na putovanje.